Zamenik predsednika opštine Goran Ristić i predsednik Skupštine opštine Petrovac na Mlavi Milanče Aćimović su u sredu sa svojim saradnicima obišli radove na rekonstrukciji putne mreže u naselju Krvije na deonici dužine oko 1 km kroz naselje. Evo smo ovde u mesto zajednice Krvije, u naselju Krvije, gde smo u obilasku radova na rekonstrukciji putne mreže. Konkretno ovde se radi o kilometru puta kroz naselje Krvije. Vrednost radova je 10 miliona i 300 hiljada dinara koji se finansiraju iz sredstava opštine Petrovac na Mlavi, odnosno iz sredstava koji su namijenjena za tekuće održavanje. Takođe, zajedno sa Republikom Srbijom i uz sufinansiranje naše opštine imamo izvođenje radova i na opštinskom putu Lopušnik-Bošnjak u dužini od 1254 metara. Vrednost tih radova je oko 12 800 000 dinara. Takođe imamo i deo ulice Pete Dobrnca, takozvana stara pruga u dužini od 1120 metara. Vrednost radova tih je 12 miliona i 176 hiljade dinara. Takođe, u toku današnjeg dana obići ćemo i u naselju Šetonja, odnosno obilaznicu oko Šetonja, potez Trešnji put, 736 metara se rekonstruiše i vrednost tih radova je 13 miliona dinara. Znači, ukupno to što finansira Republika Srbija je 38 miliona dinara, s tim da 9,5 miliona finansira se iz sredstava naše opštine, a 28,5 miliona iz sredstava Republike Srbije. Mi smo evo sada trenutno znači u izgradnji, kompletno se rekonstruiše infrastruktura na teritoriji cele opštine i to je sve u svrhu onoga što smo i obećali na početku ove godine.